Mašinski fakultet u Banja Luci isporučio je 2200 vizira za zdravstvene ustanove u Srpskoj, koje je donirala firma Inmalt Plast iz Požege. Dio pomoći dati je i UKC-u Srpske i Domu zdravlja Banja Luka. Univerzitetskom kliničkom centru dodijeljeno je 1000 vizira koji su vrlo bitan dio zaštitne opreme, izjavio generalni direktor Vlado Đajić. To je dio zaštitne opreme za naše osoblje i uklapa se u našu strategiju da spriječimo da infekcija dođe do zaposlenih, da bi uspjeli da angažujemo maksimalan broj zaposlenih u rješavanju ovog problema i liječanju naših pacijenata. Domu zdravlja Banja Luka donirano je 300 vizira. Viziri su nama neophodni kao zaštitna oprema u svakodnevnom radu, obzirom da se oni dezinfikuju, često se samim tim procesom dezinfekcije i rukovanje sa njima habaju. Ova donacija će nam biti od velikog značaja, baš iz tog razloga što dio vizira koji mi već imamo je pohaban poprilično usred konstantne upotrebe i tretiranja sa dezinfekcionim sredstvima. Ja bih se zahvalila Mašinskom fakultetu na ovoj donaciji. Preostali dio vizira biće doniran zdravstvenim ustanovama širom Srpske i opštinama u Federaciji, Drvaru, Grahovu, Petrovcu i Glamoču. Zanimljivo je da su alat za izradu ovih vizira konstruisali studenti mašinstva koji su stipendisti firme Inmalt iz Požege, koja je i donator ovih vizira. Ja moram da kažem da Mašinski fakultet ima odličnu saradnju sa firmama iz Republike Srpske, ali pored firme iz Republike Srpske mi imamo odličnu saradnju i sa firmama iz Srbije. Viziri su izrađeni tehnologijom brizganja plastike koja omogućava visoku produktivnost i u odnosu na tehnologiju 3D brža je i višestruko kraća izrada. Udruženje